Kornelija Jurić imala je 20 godina kada je 10. oktobra 1992. godine teško pogođena na stupu i poginula. Ona je dobitnik Zlatnog Ljiljana. I Rezija Merić je također pripadnica samostalnog diverzantskog bataljona Crni Vukovi i ona je poginula na Vozvući, imala je 18 godina. I ona je bila Zlatni Ljiljan. I 20-godišnja studentica žurnalistike Emira Bašić i Bosanskog Novog i ona je poginula kao i postala je Zlatni Ljiljan. I sestre Mevlida i Samira Elčić, također četvrta motorizovana na Igmanu, i one su poginule u 5 različitih minuta i one imaju danas ulicu na Iliđi i one su, kažem, Zlatni Ljiljani. I 20-godišnja Edina Čamđić iz Kladnja 10. novembra poginula je kod Vareša, u Zubetima kod Vareša. Kad je vidjela da će pasti u ruke, aktivirala je bombu i pritom ubila i sebe i ove koji su došli da je ubiju. U augustu 1992. u Pofalićima osnovana je četa žena pod nazivom Plave ptice. Tu jedinicu je vodila Sabaheta Čutuk, a Zlatni Ljiljan je također Fadila Porčić iz Bosanskog Petrovca, bivši diverzant Tigrova 5. korpusa, 17 gelera, 5 puta ranjavana, danas je teško bolesna u Bihaću. Đevida Tataragić iz Foče, 100% invalid, ostala bez ruke u ljeto 1993. prilikom jedne akcije u neprijateljskoj dubini Igmana izvlačila ranjene saborce. U Vlasenici poginula Đenaida Topčić koja je u borbu stupila tako što je poginuo vjerenik i ona je poginula 2. jula 1992. godine od granate o prozivi na Gadašću. Nermana Planja, žena šehi iz Sarajeva u pokušaju oslobađanja Mrkotića, a 19 godina imala Dalida Tufo kada je krajem januara 1993. na Dobrinji poginula kao pripadnica specijalne jedinice MUP-a i posthumno odlikovana srebrnom policijskom značkom. Vi iz ovoga što sam ja sad rekao, vi vidite da one, da mi imamo žene Zlatni Ljiljan i da nisu to bili deklarativno borci, da su to bili diverzanti koji su hrabro kao lavovi, kažem rame uz rame sa muškarcima, se borile i ostvarile najbolje rezultate. Onda ne čudi, kada imamo podatak, ja sam danas se malo raspitivao u borilačku organizaciju u Sarajevu da mi daju statistiku, nisu imali, moram to podijeliti s vama, pa ćete čuti ovo što sam otprilike našao. 31. decembra registrovano je u armiji 5360 žena pripadnica armije Republike Bosne i Hercegovine. 13 njih je dobitnica najčešće vjerojatno priznanja Zlatnog Ljiljana. Ovdje ima, znači, isto tako, posthumno ovim priznanjem odlikovane su, eto kažem, imena i medalju za hrabrost, također jedna od njih je dobila. Zašto sam ovo rekao na početku žene? Žene, ja se sjećam žena u ratu, sjećam se da su bile sanitetlike, sjećam se nekim akcijama da su imale malo i čudan običaj da nosi ona je nosila ili ona torbu, ali kad se započne borba, gledao sam svojim očima kad baci je torbu i također sa puškom u ruci, automatskom idu s nama rame do ramena, a onda se sjećam da kad nekoga među nama rani, ja sam se sjećao, kažem, braća i se sjećanja, da onda mi idemo tražiti njihovu torbu, ne možemo naći u šumi, ostala negdje dole u potoku. I nema niko pravo da sad kaže protiv žena bilo šta i da su one drugorazredne i iza nas i tako dalje i tako dalje.